Fudbaleri Jagodine u nastavak šampionata Prve lige Srbije ulaze sa podmlađenim timom i sa začelja tabele. Podsećamo, u prvom delu prvenstva osvojili su svega 10 bodova. U prvom prolećnom kolu gostovaće u Bačkoj Topoli kod ekipe TSC, koja je na četvrtom mestu sa 24 boda i ima veoma kvalitetan tim i velike ambicije. Evo što o statusu Jagodine kaže trener Bojan Obradović. Momci su zaista odlično radili, međutim već zbog nekih ranih problema ne možemo da registrujemo određeni broj igrača, tako da nas je, već je Senas napustio veći broj igrača, 8-9 igrača u odnosu na jesen. Mi smo veći broj mlađih igrača ubacili u trenažni proces, oni zaista dobro rade. Mi možemo samo da obećamo da ćemo dati sve od sebe. Ovo je mlada ekipa koja je neiskusna i to je hendikep ove ekipe, ali mi ćemo dati sve od sebe. Igrači veruju u bolje rezultate već od prvog prolećnog kola. Atmosfera u timu je veoma dobra. Imamo mladu ekipu, perspektivnu ekipu sa ciljem da ostvarimo što bolji rezultat u ovoj polusezoni. Dobili smo šansu kao mlada ekipa i mladi igrači da igramo drugu ligu Srbije, što je veliki uspjeh za nas. I očekivanja su da možemo da ostvarimo dobre rezultate. Susret 16. kola Prve lige Srbije u Bačkoj Topoli između ekipe TSC i Jagodine igra se u nedelju.